Prošli put smo počeli teoriju relativnosti i vidjeli smo da na sličan način kao što smo opisivali gibanja u klasičnoj mehanici preko Galilejevih transformacija, možemo zamisliti eksperimente da to napravimo i teoriju relativnosti, dakle kod puno većih brzina. Za to je potrebno koncipirati uređaj koji će moći mjeriti razliku u vremenu koji je čestici potrebno da pređe jednak put u svom sustavu u smjeru gibanja sistema njenog sustava i okomito na smjer gibanja njenog sustava, koje ćemo mi onda izvana u našem laboratorijskom sustavu također promatrati. Za to ćemo uzeti takozvani Michelsonov interferometar, koji će cijepati svjetlost na dva smjera. Vi možete zamisliti taj Michelsonov interferometar kao onaj koji se sastoji od polupropusnog zrcala koje razdvaja put fotona na dva međusobno okomita puta, gdje uzimamo u obzir kvantnu karakteristiku svakog fotona, da foton interferira uvijek sam sa sobom. Dakle, mi ćemo promatrati razliku u vremenu koju je potrebno da foton stigne do zrcala Z2 i Z1 i natrag na polupropusno zrcalo. Ukoliko se to vrijeme bude razlikovalo, mi nećemo imati svjetlu točku kod našeg promatrača u interferometru, već ćemo imati ili tamnu točku ili ringove, ovisno o iznosu vremenske razlike. Da bismo to bolje razumjeli, promotrit ćemo takav sistem u gibanju. Mi vidimo da se foton odbija od zrcala B i putuje prema zrcalu C. U našem sustavu to znači da će prevaljivati udaljenost CT3, budući da se u našem sustavu cijeli sistem giba. I sad je potrebno reći kako je to izvedeno. Mi to izvodimo tako da promatramo gibanje fotona na Zemlji u laboratoriju koji je na suprotnoj strani od Sunca. Dakle, naš sustav, to je sustav koji je vezan za Sunce, u kojem Zemlja onda putuje velikom brzinom, ili to možemo zamisliti kao eksperiment koji se provodi u svemirskom brodu koji putuje pokraj nepomične svemirske stanice i mi mjerimo iz svemirske stanice vrijeme koje je potrebno da foton stigne iz B u C i natrag i iz B u A i natrag. Naravno, u našem sustavu se sve miče, prema tome CT3 i CT4 će biti dan Pitagorinim poučkom iz odnosa duljina na sljedeći način. Dakle, put koji prevaljuje foton će u ovom slajdu biti hipotenuza i to je dano onda kao CT3, a katete će biti CC crtano i BC, što je dano sa L okomito i sa UT3, dakle sa pomakom koji će imati zrcalo C s obzirom na putovanje cijelog uređaja u horizontalnom smjeru. CT4 će biti simetrično jednako CT3, dakle imat ćemo T3 plus T4 da je jednako ovom izrazu. T1 ćemo dobiti iz odnosa duljine i pomaka u smjeru gibanja. Naime, kad foton prođe kroz polupropusno zrcalo, onda se zrcalo A odmiče od njega, to jest njegov ukupni put je međusobna udaljenost zrcala A i B u sustavu uređaja plus prevaljeni put do novog položaja zrcala A. Nakon toga se foton vraća natrag i imamo sličnu relaciju samo sa predznakom minus i ovdje za vrijeme T2. Zbroj vremena T1 i T2 je dan ovim izrazom. Kao što vidite, ta dva izraza nisu jednaka, no eksperiment daje da je vrijeme T1 plus T2 jednako po iznosu T3 plus T4. Znači, treba uvesti neku dodatnu pretpostavku da bi se usprkos toga što funkcionalno ova dva izraza nisu jednaka dobio identitet, to jest jednakost. I ta pretpostavka je bila Rawlinsova pretpostavka da se duljine kontrahiraju u smjeru gibanja, to jest da mi
iz nepomičnog sustava vidimo duljinu na svemirskom brodu, odnosno u pomičnom sustavu, kao kontrahiranu, dakle kraću, nego što ona je u sustavu broda. Drugim riječima, ako pretpostavimo da je L okomito u sustavu koji je vezan za brod jednako L paralelno, dakle L nula, onda će vrijeme u sustavu vezano za brod, to jest za ovaj naš promatrani uređaj, biti T crtano i dano izrazom L nula kroz C. Tako da kada promatramo duljinu x iz takvog sustava S crtano, vezanog uz tijelo koje se giba, mi ćemo detektirati kontrakciju. Dakle, promatrač u brodu jednako tako detektira kontrakciju kao promatrač sa zemlje. A isto tako imat ćemo kontrakciju kada promatramo iznos za x, samo što ćemo ovdje imati vrijeme u laboratorijskom sustavu, ovdje ćemo imati vrijeme u sustavu vezanom uz tijelo koje se giba. Na taj način ćemo dobiti da je x crtano dano ovakvim izrazom iz ove dvije jednadžbe, a t crtano ovakvim izrazom, dok se y crtano s obzirom na y i z crtano s obzirom na z neće mijenjati i to je onda ekvivalent Galilejevim transformacijama i te transformacije se nazivaju Lorentzovim transformacijama. Dakle, ovo je pandan Galileju i mi vidimo da za razliku od Galilejevog odnosa varijabli mi nemamo jednaka vremena u svim sustavima, nego da će vremena biti različita kad promatramo različite sustave koji se međusobno gibaju, što možemo jednostavnim primjerom pokazati. Dakle, ako promatramo kako vrijeme teče u sistemu koje putuje pokraj nas, onda vidimo da je u sustavu S crtano vrijeme T1 u onom trenutku kada mi detektiramo to vrijeme T1 crtano i isto tako položaj je x1 crtano. U sljedećem trenutku našem T2 promatrač u sustavu S crtano će imati vrijeme T crtano 2, međutim x2 crtano u njegovom sustavu se neće promijeniti. To jest, on je u svojem sistemu zajedno sa svojim satom u mirovanju. Dakle, x1 crtano i x2 crtano moraju biti jednaki. A to znači kada pogledamo ta dva vremena po ovim transformacijama u našem sustavu, vidimo da je njihova razlika takva da ovisi samo o vremenima, dok će se ove komponente koje ovise o položaju međusobno pokratiti i dobit ćemo dilataciju vremena. Dakle, u S crtano sustavu će vrijeme sporije teći nego u našem sustavu, to jest uz brzinu koja je jednaka 0,999, dakle 69 c, će jedna godina u tom sustavu za nas predstavljati 707 godina, što znači to će biti takozvani paradoks blizanca, gdje vidite da kada jedan od blizanaca otputuje svemirskim brodom i vrati se natrag, drugi blizanac će biti znatno stariji od njega. Ali to danas već možete detektirati sa preciznim satovima već i svaki puta kada avionom odletite bilo gdje. I taj efekt možete, na primjer, verificirati preko svojih mobitela i GPS-a zbog toga jer se vaše koordinate, položaj, određuju preko triangulacije satelitske, pri čemu satelitska vremena moraju biti sinhronizirana da bi omogućila takvu triangulaciju, što znači da kad mi šaljemo satelite u različita vremena, mi moramo prethodno ih tako uštimati da su njihovi satovi ili u kašnjenju ili u ranjenju, da bi kad dođu u orbitu po teoriji relativnosti bili sinhroni. Prema tome, današnja tehnologija već koristi teoriju relativnosti. Vidjet ćemo, kompletna elektrika je isto, se isto oslanja na rezultate koje ćemo dobiti u teoriji relativnosti. Drugi jednostavan primjer koji će nam ujedno objasniti što znači mjerenje vremena u sustavu koji se giba je raspad
pime zona na mime zone i zatim raspada mime zona na pozitrone i neutrine i antineutrine, gdje su mezoni čestice koje su između 200 i 300 puta masivnije od elektrona. Sad, zbog djelovanja gama zraka u višim slojevima atmosfere, se pime zoni stvaraju, pime zoni se onda raspadaju i to tako da nastaju kratko živući mime zoni. Poluvrijeme njihova raspada je 2 mikrosekunde i u njihovom sustavu bi oni mogli, s obzirom na to, prevaliti samo 600 metara. Međutim, mi ih u proporcionalnom udjelu, s obzirom na njihovo vrijeme poluraspada, detektiramo u istom tom opsegu na udaljenosti od 9 km od njihovog mjesta nastajanja, dakle na zemlji, na površini zemlje, što znači da verificiramo ovu relaciju diletacije vremena koja nam daje da je uz brzinu kojom se mime zoni gibaju nakon nastajanja od 0,998 c po relativističkoj jednadžbi, to upravo 32 mikrosekunde, to je dovoljno da dođu do površine Zemlje. I sad mi smo tu spomenuli vrijeme poluraspada, koje onda trebamo objasniti. I to ćemo učiniti na primjeru jezgre, koje su originalno bile tretirane s obzirom na raspade. No, međutim, ista formula, isti pristup se može napraviti za bilo koju za molekule u kemijskoj reakciji ili za razvoj epidemija, kada ljudi međusobno zarazuju jedan drugi, odnosno već oboljeli one koje su bili zdravi, dakle broj zdravih ljudi se može reći da se raspada i tako dalje. Dakle, se zadržimo na nuklearnoj definiciji, broj jezgri DN koje se raspadaju u intervalu DT proporcionalan DT-u i također ukupnom broju jezgri koje se raspadaju. To možemo napisati na ovaj način, gdje ćemo umjesto proporcionalnosti staviti konkretan iznos za tu proporcionalnost sa konstantom lambda i predznak minus zbog toga što će broj n opadati s vremenom. Kad bi rastao, onda bi bio predznak plus. Dakle, dobit ćemo jednadžbu za takve raspade. Čije je rješenje onda dano eksponencijalnom funkcijom i kad uvrstimo ovaj izraz u ovakvu jednadžbu, mi vidimo odmah da on zadovoljava tu jednadžbu i sada možemo objasniti vrijeme poluraspada, to jest poluživota, kao vrijeme u kojem se raspadne 50% čestica. Što znači da će naš n biti pola početnog broja čestica i kad to uvrstimo u gornju jednadžbu, onda ćemo dobiti izraz za poluvrijeme raspada iz kojeg slijedi da je poluvrijeme raspada ln2 kroz lambda, odnosno 0,693 kroz lambda. Potpunosti radi, ja ću još napomenuti da postoji takozvano srednje vrijeme života koje je u vezi sa srednjom vrijednosti koju vi često mjerite u okviru vaših mjerenja na praktikumu. Dakle, to je vrijeme koje je potrebno da se broj čestica smanji za faktor e, koja je baza naše funkcije e na minus lambda t. Ovo je oblik koju ima funkcija n u ovisnosti o vremenu. Dakle, to je grafički prikaz ovog oblika za n. Sada se vratimo natrag na kinematiku koju određuje Lorentzov sistem transformacija. Mi ćemo definirati brzine u oba dva sustava, dakle u sustavu S crtano ćemo Vx crtano definirati kao Dx crtano po Dt crtano. To je bitno, dakle oba dvije varijable i x i t moraju biti u sustavu S crtano, prema tome definirane Lorentzovim transformacijama. Vidite, kad promatrate x crtano ovdje, dx crtano znači dx minus u dt, jer je u konstanta. Dakle, sistem S crtano se s obzirom na S giba konstantnom brzinom u. I isto tako ovdje dolje za vrijeme tamo na, u Lorentzovim transformacijama. Na kraju ćemo dobiti ovakav izraz u smjeru gibanja, što znači da se brzine transformiraju u sva tri smjera,
jer ćemo za v y crtano na isti način dobiti ovakav izraz koji će se razlikovati od vx-a i bit će različit od vy samog, to je različito od transformacija koordinata x, y, z i t u Lorentzovim transformacijama, zbog toga jer ovdje imate nepromijenjene iznose u smjeru okomitom na smjer gibanja, dok se brzina mijenja u sva tri smjera. Sad tu možemo zanimljive primjere napraviti. Promotrimo ovaj izraz. Mi promatramo jednu česticu koja se giba u našem laboratorijskom sustavu brzinom u na desno i drugu česticu koja se giba brzinom bx na lijevo. Sada formiramo sustav S crtano koji vežemo uz česticu koja se giba brzinom u na desno i to onda znači da će u tom sustavu brzina kojom se giba druga čestica biti dana kao minus vx unutar transformacije za vx crtano. Dakle, promatrač vezan uz česticu koja se giba brzinom u sustavu S crtano će vidjeti drugu česticu da se udaljava od njega brzinom vx crtano. Kada onda pogledamo kolika je to brzina, to je brzina kojom se udaljava lijeva čestica od desne u sustavu desne čestice, dakle brzina kojom se one međusobno udaljavaju jedna od druge i to nije kao u klasičnoj mehanici onda zbroj brzina, nego to je brzina koja je dana ovim izrazom, dakle minus 1,8c kroz 1,81. Dakle, to je nešto što nije veće od minus 1c. Drugim riječima, po iznosu je vx crtano manji od c-a, dakle manji od brzine svjetlosti. Drugim riječima, zbroj neće biti 1,8c, nego će biti manji od 1c. Najekstremniji slučaj toga je u slučaju fotona koji se giba brzinom c. Dakle, kad promatramo dva fotona koji se u našem sustavu jedan giba na desno, a drugi na lijevo, brzinom c. I kad promatramo koja je brzina jednog od ta dva fotona u sustavu onog drugog fotona, onda kad primijenimo iste transformacije vidimo da je vx crtano za onaj drugi foton jednako minus c. Drugim riječima, da se foton od fotona udaljuje brzinom c kada oni putuju suprotnim smjerovima s obzirom na nas i isto tako kada putuju jedan prema drugom i također se približavaju jedan drugome brzinom c. Dakle, oni u našem sustavu, svaki foton putuje brzinom c i u njihovim sustavima se fotoni jedan drugome približavaju, odnosno jedan od druga udaljavaju uvijek brzinom c i to je bila osnova za uvođenje definicije metra u obliku u kojem smo to napravili na prvom predavanju. Sljedeća veličina koju ćemo uvesti je količina gibanja i to promatramo preko srazova, odnosno sudara koje smo imali i u klasičnoj mehanici. I kad promatramo sraz iz našeg sustava, onda vidimo da su količine gibanja u smjeru okomitom na gibanje jednake, uz pretpostavku jednakih masa, ako pretpostavimo da se masa mirovanja ne mijenja s obzirom na promatrača koji se giba relativno s obzirom na nju. No, ako vežemo sustav uz jednu od te dvije kugle, onda mi vidimo da tu nešto ne štima s tom pretpostavkom, zbog toga jer kao rezultat transformacija za brzine mi dobivamo da će količina gibanja naše kugle uz koju smo vezali sistem S crtano biti veća od količine gibanja druge kugle, što ne može biti, dakle pretpostavka nije dobra, to jest mi moramo pretpostaviti da se masa povećava, to jest da ima ovakav oblik da bismo zadovoljili transformacije koje ovdje nećemo prikazati jer su prekomplicirane za nas u ovoj obradi, nego ćemo samo reći da možemo izvesti da će se masa na ovaj način mijenjati sa brzinom, dakle u sustavu koji se giba. Sad je pitanje kako možemo to povezati sa silom i energijom i koja je kinetička energija čestice koja se giba ako joj se masa na ovakav način mijenja, što možemo vidjeti iz ovog slajda. Ovdje smo kinetičku energiju definirali kao i u klasičnoj fizici preko rada koji sila uzduž nekog puta vrši na česticu.
I u smjeru gibanja to se svodi na derivaciju količine gibanja po drugom Newtonovom zakonu, gdje je m dan ovom formulom. Dakle, gdje m ovisi o brzini kojom se masa giba. I sad možemo prepoznati ds kad ga pomnožimo i podijelimo sa dt kao u, ds po dt, iz čega slijedi da cijeli izraz možemo napisati na ovaj način i onda uz jednostavne transformacije dolazimo na ovakav integral čiji je rezultat razlika između mase u gibanju puta c kvadrat i mase mirovanja puta c kvadrat, masu u gibanju puta c kvadrat, prema tome prepoznajemo kao ukupnu energiju tijela koje se giba, dok m0c kvadrat prepoznajemo kao energiju mirovanja. Dakle, svako tijelo ima uz sebe vezano neku energiju, dakle svako tijelo ima uz svoju masu vezanu ekvivalentnu energiju koja se može manifestirati bilo kao kinetička energija te mase, bilo kao čisto zračenje u koje se masa može transformirati. Kada promotrimo čemu je jednak izraz kojeg smo dobili za kinetičku energiju u klasičnoj aproksimaciji Taylorovim redom, mi ćemo vidjeti da ovaj 1 kroz drugi korijen iz 1 minus u kvadrat kroz c kvadrat možemo aproksimirati sa prva dva člana Taylorovog reda kao 1 plus u kvadrat kroz 2 c na kvadrat. I sad kad to uvrstimo ovdje, onda vidimo da će se 1 i 1 unutar ovog minus m0c pokratiti i ostat će nam m0, c kvadrat i c kvadrat će se pokratiti, tako da će nam ostati izraz u kvadrat m0 kroz 2, a to je klasična kinetička energija. Mi vidimo da su količine gibanja i energije povezane kroz sljedeći primjer. Kao prvo pogledajmo kakvu brzinu mora imati čestica čija je masa mirovanja 0. Ako promatramo masu kao m0 kroz drugi korijen iz 1 minus u kvadrat kroz c kvadrat, onda nakon kvadriranja dobivamo i množenja sa c kvadrat, dobivamo da je to jednako m na kvadrat c na kvadrat minus m na kvadrat u na kvadrat, da je jednako m0 na kvadrat c na kvadrat. I sad mi vidimo da ako pretpostavimo da je m0 jednako 0, onda iz toga slijedi da je u jednako c. Dakle, foton treba imati masu mirovanja 0. S druge strane, kada taj isti izraz napišemo pomoću količine gibanja, m na kvadrat c na kvadrat minus p na kvadrat jednako je m0 na kvadrat c na kvadrat, onda vidimo da količinu gibanja možemo napisati kao 1 kroz c e na kvadrat minus e0 na kvadrat, gdje je ovo zapravo kinetička energija, dakle ukupna energija minus energija mirovanja, odnosno ako tu sada uvrstimo mc kvadrat i m0c kvadrat, kao c je drugi korijen iz m na kvadrat minus m0 na kvadrat, što direktno slijedi iz ovog gornjeg izraza. Dakle, kao što vidimo, P i E su međusobno povezani i kada napravimo detaljnije transformacije, mi dobivamo transformacije za količinu gibanja, odnosno energiju na ovakav način i vidimo da je na sličan način kao i kod Lorentzovih transformacija, transformacije za brzinu, međusobno ovdje povezana količina gibanja je energija, odnosno možemo to gledati kao količina gibanja i masa. S tim da je za razliku od brzine, i u tome se sastoji relativna kompliciranost izvoda ovih formula, u smjeru okomitom na gibanje iznos količina gibanja nepromijenjen, kao kod Lorentzovih transformacija, a za razliku od transformacija brzina. I sada ono što nas posebno zanima, to je još kako se transformiraju sile. To možemo onda pogledati kao relativističke transformacije sile. U y i z smjeru mi vidimo da iz ovih izraza po drugom Newtonovom zakonu, budući da je brzina promjene količine gibanja po vremenu sila, transformacija izgleda ovako, to jest u smjeru y iznos sile se mijenja i u smjeru z, dok u smjeru gibanja se izraz za silu ne mijenja. To će biti esencijalno za razumijevanje međusobnog djelovanja naboja,
međusobnog djelovanja struja, za razumijevanje definicije ampera, za objašnjenje magnetizma, kada dođemo do elektromagnetizma. Dakle, ovo bi trebalo svako zapamtiti kao važan izvod i važno svojstvo sile prilikom relativističkih transformacija. Kada promatramo kako se mijenjaju odnosi osnovnih dinamičkih pojmova kao što su rad, sila, energija prilikom relativističkih transformacija, onda na sličan način, samo dovoljno kompliciranije da to ovdje sad ne možemo izvesti, možemo pokazati da se i prilikom Lorentzovih transformacija u dva sustava koja su njima povezana, temeljni fizikalni zakoni u njima ne mijenjaju. Tako da i dalje važi, kao što ovdje piše, da su osnovni zakoni fizike jednaki u svim inercijalnim sustavima, bilo klasičnim, bilo relativističkim. Pauza.